A koju? Pfizer. Ej, nemate vi sreće sa Pfizerom. Pfizer štiti od omikrona nula. On uopšte ne štiti. Znam, pa nije sad da sam ja ovdje propagandu radim. Nego pogledajte šta se radi u zapadnoj Evropi, u Americi, gdje su svi dobili Pfizer. Vi pogledajte, ako je tamo vakcinisano 80 do 90% ljudi, kako nama kažu, po njihovim podacima, dobro, pa se zarazi milion i pol ljudi u Americi dnevno, kako to možete objasniti?